Za doprinos razvoju kulture i scenske umetnosti ovogodišnji dobitnici nagrade za životno delo Mali princ su glumica Branka Veselinović i pisac Ranko Risojević. Glumici Branki Veselinović nagrada je dodeljena u njenom domu, a tom prilikom izjavila je da je ovo velika čast i zadovoljstvo, jer je jedna od retkih koja je doživela da joj se zahvaljujući umetničkom i humanitarnom radu ovom dodelom čestita 101. rođendan. Direktor i selektor festivala Zoran Đelić dodelio je nagradu piscu Ranku Risojeviću, koji je tim povodom istakao da ova nagrada zaokružuje njegovo umetničko stvaralaštvo za decu. Ova nagrada u stvari zaokružuje to moje bavljenje umjetnošću za djecu, za koju smatram da je u stvari suštinska, da dijete koje ne prođe sve te stepenice u stvari, ono je bez ikakve spreme za dalji život u kulturi. Ono će možda napredovati, možda će neke stvari stvoriti, ali u stvari bit će mimo kulture, bit će na neki način zapostavljeno. Upravo mislim da sav naš trud oko umjetnosti za djecu jeste trud da dijete ne bude zapostavljeno. Izvođenjem lutkarske predstave na Vukovom tragu pozorišta mladih Novi Sad, na sceni Jadra Narodnog pozorišta u Subotici otvoren je takmičarski program festivala. 14 predstava učestvuje u ovogodišnjem takmičarskom programu. Najvažnija stvar i suština festivala jeste da je takmičarski program izuzetno kvalitetan, da su u njemu 14 probranih predstava, da je izuzetno dobra konkurencija, kao i da će osim takmičarskog programa publika festivala, pre svega deca, uživati u pratećim programima, naučnom forumu, izložbama, predstavljanjima knjiga, različitim radionicama i zaista je ovo svakako prvorazredni događaj stvaralaštva za decu, pre svega pozorišta za decu u Srbiji. Tradicionalni međunarodni festival pozorišta za decu i ove godine okupio je veliki broj učesnika. Festival doprinosi promociji i razvoju pozorišta u Srbiji sa fokusom na lutkarstvo, ali i drugim umetničkim formama. Lokalna samouprava prepoznala je značaj festivala te pruža podršku za njegovo održavanje, poručila je članica gradskog veća zadužena za kulturu Miroslava Babić. Na ovogodišnji festival prijavilo se više od 100 pozorišta, malih i velikih, državnih i privatnih, tradicionalnih i savremenih, što pokazuje da je lutkarstvo privlačno svima. Odabrane predstave su različite, iz Rusije, Kine, Bugarske, Nemačke, Italije, Poljske, Koreje, Republike Srpske, Belgije, Crne Gore, Mađarske i Srbije. Lokalna samouprava grada Subotica prepoznala je značaj festivala za lutkarstvo i pozorišnu umetnost za decu i pruža svu potrebnu podršku za njegovo održavanje. Festival se u organizaciji Otvorenog univerziteta održava od 22. do 27. septembra na više lokacija u gradu.